A dvoje Novopazaraca dobili su minulog vikenda vredna priznanja na Final Fouru košarkaške Evrolige u Istanbulu. Mirsad Jahović proglašen je za legendu najprestižnijeg klubskog takmičenja na starom kontinentu, čiji je ovogodišnji osvajač tim u kojem je sjajni krilni igrač završio karijeru. Fenerbahče. Novopazarski, turski, evropski i svjetski košarkaški as Mirsad Jahović alias Turđan ušao je u klub legendi Eurolige. U noći kada je košarkaški klub Fenerbahče ispisivao jednu od svojih najljepših stranica osvajanjem titule šampiona Evrope, Đordi Bartomeo, izvršni direktor Eurolige, je proslavljenom asu uručio veliko priznanje uvrštavajući ga u red legendi ovog značajnog takmičenja. U svojoj 19 godina dugoj karijeri Mirsad Jahović igrao za Efes Pilsen, CSKA iz Moskve, Montepaschi, Paris Basket, Dinamo iz Moskve, a iskusio je i NBA ligu. 99. godine je nastupao za New York Knicks-e, a potom i za Milwaukee Bucks-e, da bi se opet vratio u Europu. Posljednjih 7 godina, do oproštajne utakmice, kada je njegov dres sa brojem 6 visoko podignut pod svodove dvorane Sinan Erdem i kada je penzionisan, proveo je u Fenerbahče u Ulkiru. Igrao je i bio jedan od najboljih košarkaša turske reprezentacije i jedan je od najboljih skakača Evrolige svih vremena. Ovo veliko priznanje kruna je jedne sjajne karijere i znak da Mirsad Jahović nije zaboravljen.